U većini najtežih udesa sa poginulima, odlučujući faktor je čovjek. Upozoravaju iz policije i navode primjer od juče, koji pokazuje bahat odnos prema sebi i drugima. U putnom pravcu Podgorica Cetinje, registrovan vozač koji je vozio brzinom od 204 km na sat u mjestu Uliće, 81. godište. Koja je to adekvatna kazna za takve prekršioce? U policiji dodaju da smo po represiji prvi u regionu. Za prvih 10 mjeseci ove godine evidentirali su preko 9000 ljudi koji su vozili pod dejstvom alkohola, 1100 više nego lani. Napisali su 131.000 novčanih kazni, 10.000 više nego lani. Alkohol je poseban problem. Recimo, za prethodna dva vikenda priveli su oko 100 vozača koji su imali više od 1 promila alkohola u krvi. Imamo rekordera. Saobraćajna policija zaustavila vozača koji je imao 4,70 alkohola u krvi. I kad su ga saobraćajci zaustavili, oni su pomislili da taj aparat nije ispravan. Taj čovjek je vozio od Bilo Polja do Bioča. Poseban problem su mladi vozači, koji nisu svjesni šta rade. Naveden je primjer vozača od 24 godine, koji je vozio pijan sa 1,9 promila alkohola u krvi, brzinom od 85 km na sat. Ovo je slučaj na moru, znači to je ono kada pođu u provod. Skrenuo je vozilom desno van kolovoza i zahvatio pješake, više pješaka gdje je jedno lice smrtno stradalo, a dva su zadobila teške tjelesne povrede. I ovo lice je osuđeno na kaznu zatvora u trajanju od 4 godine i 4 mjeseca. Kada sudim ova krivična djela, naročito kada ima mlađe lica ispred sebe, vi vidite da oni nisu bili svjesni, čini im se znači ta jedna ili dvije čašice da im ne ometaju. Trenutno se u zavodu nalazi 42 zatvorenika i dvije zatvorenice koji odgovaraju i izdržavaju kaznu zatvora iz ove oblasti krivičnih djela. Nadležni poručuju da će skratiti radno vrijeme profesionalnih vozača. Dešava se da od 6 izjutra do 9 uvečer radi vozač sa možda jednom kraćom ili dvije pauze tokom cijelog dana. Dakle, pohlepa za profitom je jedini motiv poslodavcu koji daje naloge i vozaču da mora da radi 12, 13 ili 15 sati dnevno. Stručnjaci ukazuju na naš mentalitet i značaj porodice. Imate vrlo čest primjer u našoj Crnoj Gori da roditelji, a njihova maloljetna djeca su sa njima, voze dijete u krilo, voze dijete ispod 12 godina na prvom sjedištu i prave najteže prekršaje u saobraćaju upravo da to gledaju njihova djeca. Prošle godine na putevima u Crnoj Gori je poginulo 65 ljudi.